počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 12. augustovski dan 2021. godine. Kompanija ruskih železnica RŽD International upozorila je danas građane da je, uprkos tome što je saobraćaj vozova obustavljen na deonici Stara Pazova-Novi Sad, vod kontaktne mreže pod naponom od 25 kV. Budite oprezni. Približavanje vodu kontaktne mreže na rastojanju manjem od 2 metra je opasno po život i zdravlje, navedeno je u saopštenju. U nastavku govorimo o epidemiji koronavirusa. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 983 osobe, od testiranih skoro 11.500 uzoraka. Od posledica zaraze COVID-19 preminula je jedna osoba, a na respiratorima se nalazi 23 pacijenta. Četvrti talas koronavirusa u Srbiji se polako zahuktava i u bolnicama je sve više ljudi sa teškom kliničkom slikom, kaže za RTS državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek. Najčešće je reč o nevakcinisanim osobama koje se vraćaju sa letovanja ili su bile na većim okupljanjima, svadbama ili u noćnom provodu, navodi Đerlek. Dr. Milanko Šekler je rekao da je jasno svima da se povećava broj novozaraženih, da je jasno i zašto, i da će se i dalje povećavati zbog nepoštovanja zaštitnih mera i procesa vakcinacije. Prelazimo na ekonomske teme. Inflacija u Srbiji je porasla u julu 2021. na mesečnom nivou za 0,2%, dok u odnosu na isti mesec prošle godine beleži rast od 3,3%, objavio je Republički zavod za statistiku. U poređenju sa decembrom 2020. godine potrošačke cene su u julu bile veće u proseku za 3,7%. Uprava carina je za prvih 6 meseci ove godine uplatila za 20% više novca u republički budžet nego u istom periodu lane. Tačnije, uplaćeno je za 608 miliona evra više, izjavio je danas za Tanjug direktor uprave carina Branko Radujko. Ističe i da je uprava carina ostvarila rast od 9% i u odnosu na 2019. godinu, kada, podseća Radujko, nije bilo COVID-a i kada je promet robe i putnika funkcionisao nesmetano i bez ograničenja. Opština Stara Pazova i Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve vode novu generaciju pazovačkih najboljih đaka i ove godine na letovanje na grčko ostrvo Krf. Tim povodom danas je u zgradi opštine održan susret sa najboljim učenicima i organizatorima, te dogovor u vezi priprema i odlaska na put 22. avgusta. Boravak na Krfu je deo projekta Stopama naših predaka, pokrenutog 2012. godine, zahvaljujući saradnji Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i opštine Stara Pazova, koja ga podržava, a realizuje ga zvanično oglasilo Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosrpsko zvonce. U toku prethodnih godina, boraveći u kampu, deca su pored druženja i upoznavanja istorije druge države ujedno radila na čišćenju spomenika, obeležavanju staza koje vode do njih i na taj način ovo ostrvo značajno za istoriju učinila vidljivijim, čulo se na prijemu. Za opštinu je velika čast što je deo ovog projekta, naglasio je predsjednik opštine Đorđe Radinović, a o 15-dnevnom boravku govorio je Dimitrije Stikić, predstavnik Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve. Najbolji učenici Staropazovačke opštine proći će stazama svojih predaka od 22. avgusta do 5. septembra sa svojim vršnjacima iz zemlje i regiona, a s obzirom na to da se prošle godine nije išlo zbog pandemije koronavirusa, ove godine odlaze najuspešniji i u prethodnoj, ali i u ovoj školskoj godini. Ovog vikenda od petka do nedelje u Bačkom Petrovcu će biti održane tradicionalne slovačke narodne svečanosti posle prošlogodišnje pauze zbog pandemije COVID-19. Za 3 dana na programu su raznorazni zanimljivi sadržaji, kako tradicionalni, tako i novi. Naprimjer, susreti slovačkih novinara, učitelja, zdravstvenih radnika, također sednice Matice Slovačke u Srbiji, Nacionalnog saveta Slovaka, dodela nagrada. U kulturno-umetničkom programu na vašaru umetnosti, kao
i na gala koncertu učestvuju i predstavnici Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, folklorni ansambl Klasije, ženska pevačka grupa, udruženje žena i folklorni dečiji ansambl. Trodnevne slovačke narodne svečanosti počinju u petak, dakle sutra, svečanom akademijom u sali Slovačkog vojvođanskog pozorišta u Bačkom Petrovcu, na kojoj će se prisutnima, pored ostalih, obratiti i svečano otvoriti ovogodišnje svečanosti predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Ukoliko putujete, važna informacija, na naplatnim stanicama na autoputevima u Republici Srbiji nema zadržavanja vozila, saopštilo je danas javno preduzeće Putevi Srbije. Prema informacijama uprave gradište policije, na graničnom prelazu Horgoš, na izlazu iz zemlje, zadržavanje za putnička motorna vozila i autobuse je 90 minuta. Srpski strelci Damir Mikec i Milenko Sebić nalaze se među 10 najboljih na najnovijim svetskim rang listama Međunarodne streljačke federacije, objavljenim posle olimpijskih igara u Tokiju. Mikec, olimpijski vicešampion vazdušnim pištoljem, drugi je na rang listi ovim oružjem. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 20, a najviša od 31 do 34 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.